Kakva je turistička ponuda, koji izdaje privatni smještaj, koje su manifestacije na programu tokom sezone i još mnogo drugih informacija turisti će moći da dobiju u turističkim infopunktovima koji će raditi tokom sezone. Prvi u nizu otvoren je u Petrovcu. Slijede turistički punktovi još u Budvi, Pržnu, Svetom Stefanu, u Buljarici. Jedna od novina je otvaranje takvog punkta na autobuskoj stanici u Budvi, koja smatramo da je to veoma praktično i korisno za one putnike koji dođu autobuskim prevozom da se informišu o tome što ih očekuje na našoj rivijeri u tom periodu. Sezonski infopunktovi biće otvoreni na više lokacija na Budvanskoj rivijeri, a počeće da rade najkasnije do početka juna. Dva stalno otvorena punkta i dalje se nalaze u Starom gradu i kod zgrade Budvanske opštine.